Na 11 specijalen kafe spremam su jedan zajak od 3 metara visok. Kego donesam na Bina, na najgolemiji od miting, i ke mu pokažam kaj se navaja toj zajko. Kade mu je mesto to? Tamo mu je mesto to. A ne da bide premijer na Makedonija. Kakov premijer, kakvi pakrati. Ja vam, ako treba i opozicija kje ostanam. Ja vam, ako treba i opozicija kje ostanam.